Oče u miru i tišini, ja bih rekao, uz veliko poštovanje, Piroćanci danas pokazuju svoju ljubav i svoju tradiciju. Mnogo je naroda, ono što je lepo u svemu, to je da ima mnogo dece, male dece, ima starih ljudi i sve u tišini i sve u najboljem redu. A jeste, ovaj dan je poseban dan u pravoslavnoj crkvi. On jeste praznik, ali on se praznuje na jedan poseban način. To je jedini dan u toku godine koji je tako veliki praznik, a ne služi se sveta liturgija. Sveta liturgija je inače jedan svečan i radostan događaj, a ovaj dan ipak to nije, zato što je na ovaj dan stradao Gospod Isus Hristos i on je posvećen u stvari stradanju, njegovoj muci i njegovoj smrti. I na ovaj dan se u svim pravoslavnim hramovima, pa i kod nas u Pirotu, iznosi plaštanica. Plaštanica je u stvari platno na kome je prikazano polaganje Hristovog tela u grob. I ta plaštanica se iznosi po sredini hrama, na jednom posebnom mestu koje se naziva grobnica Hristova, zato što simboliše Hristov grob. I verni prilaze i iskazuju na neki način poštovanje stradanju Gospoda Isusa Hrista tako što celivaju plaštanicu. A kod nas u Pirotu, u ovim našim krajevima, postoji jedan poseban način iskazivanja toga poštovanja. Između ostalog i ljudi se provlače ispod plaštanice, odnosno ulaze u grobnicu. To je jedan stari hrišćanski običaj koji je još uvijek sačuvan u našim krajevima. U stvari, ali ne u svim krajevima. Ne u svim krajevima, ali kod nas u Pirotu od davnina, pa i u okolini, po selima. A u stvari pokazujemo na neki način, ikonizujemo u stvari vaskrsenje Hristova, odnosno mi ikonizujemo ljudi koji celivaju plaštanicu i klanjaju se Hristu, te ljude koji su došli do grobnice i koji su u stvari ušli u grobnicu. I kad je Hristos vaskrsao, u stvari oni nisu našli njegovo telo u grobnici. Grobnica je bila prazna, jedino je platno kojim je on bio obavijen bilo u grobnici. Tako da mi u stvari svedočimo na neki način i danas to vaskrsenje Hristovo koje će se naravno desiti, koje ćemo mi proslaviti za dva dana, odnosno u nedelju. Ovaj dan je, kažem vam, poseban zato što nema svete liturgije, ujutru su se služili carski časovi. Carski časovi, prvi, treći, šesti i deveti, prvi kada je Hristos bio vođen u sudnicu, treći čas kada je Hristos osuđen u sudnici, šesti čas kada je razapet na krstu i deveti čas kada je umro. Inače, Jevreji su računali vreme od izlaska sunca. Tako da je taj prvi čas u stvari, ako računamo da je izlazilo sunce u neki 5-6 sati ujutru, onda je to negde bilo oko 7, taj treći čas oko 9 sati ujutru, razapet negde oko 12, a oko 3 sata i umro na krstu. Večeras, kod nas ovde u našem starom hramu Pazarskoj crkvi, negde oko 11 sati počet ćemo sa opelom koje je posvećeno Gospodu Isusu Hristu i sa statijama, tada se iznosi plaštanica, ide se oko crkve, nosi se dakle litija sa zapaljenim svećama, a posle u nastavku se služi sveta liturgija, to je već Velika subota. A u nedelju, rano ujutru... Šta tokom Velike subote, tokom dana imate? Tokom dana ništa. Velika subota je dan, u stvari, koji se provodi u miru i tišini, zato što je toga dana, u stvari, Hristos bio u grobu. Njegovo telo je bilo u grobu. A već se večera spevaju te pesme koje su već posvećene vaskrsenju Hristom. Dakle, mi na neki način i na Veliki petak, odnosno Veliku subotu, počinjemo da slavimo i samo to vaskrsenje.